Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nastavljamo, znači, sa menhađom selefa u akidi, a to je ujedno i menhađ ehli sunneta vel džemata. Prvo pravilo je bilo uvažavanje i poštivanje kuransko-hadijskih tekstova, te maksimalna pokornost i predanost njima. Drugo pravilo je uzimanje Kur'ana i sunneta za sudiju u bilo kakvim razilaženjima i sporovima. I ovo je, draga braćo, jedna od jako bitnih osobina selefa, prvih i najboljih muslimana, jer svako neslijeđen Kur'ana i sunneta vodi ka stramputici i razilaženju, a svako razilaženje vodi ka slabljenju umeta, pa čak i neprijateljstvu. I zato nam je naređeno da, ukoliko se raziđemo po pitanju vjere, da tražimo rješenje u Kur'anu i sunnetu, da bismo došli do istine na prvom mjestu, a i da bi se spriječio neprijateljstvo između muslimana. A to je ujedno i naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala koji kaže: Ja ejuhalladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i predstavnicima vašim. A ako se u nečemu ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku. Ako vjerujete u Allaha i u onaj svijet, to vam je bolje i za vas je rješenje ljepši. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio je razilaženje ummeta, na to nas je upozorio, a dao nam je i rješenje kako da postupamo u tim situacijama. U hadisu kojeg bilježi Ebu Davud i Hakim, i za koji kaže da je ispravan, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ostavljam vam u oporuku takvaluk, da se bojite Allaha dželle šanuhu i da slušate i da budete pokorni, pa makar vam pretpostavljeni bio rob Abesinec. Ko bude živio nakon mene, naići će na velika razilaženja. Tada vam je obaveza držati se moga sunneta i sunneta pravilno upućenih halifa, čvrsto ga se držite. Kamo sreće, draga braćo, da smo primijenili ovo pravilo. Sigurno se među nama ne bi pojavili tekfirovci, koji su dosta uticali na slabljenje dave ehle sunneta val džemata, a ne bi se pojavili ni oni koji odobravaju razno razne novotarije. Zašto da se vraćamo Kur'anu i sunnetu? Pojasnio nam i poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Muslim, kazavši: najbolji govor je Allahova knjiga, a najbolja uputa je poslanikova uputa. Najgore stvari u vjeru su novotarije, a svaka novotarija je vid zablude. Pa ako je, draga braćo, Allahov govor najbolji govor, a poslanikova uputa najbolja uputa, ima li onda logike da tražimo rješenje u našim sporovima i razilaženjima negdje na drugom mjestu? Ehl sunnet je kroz istoriju Islama uvijek koristio ovo pravilo, a u prilog tome idu i riječi jemenskog alima Ševkanija, koji je preselio 1250. hidžretske godine, koji kaže: znaj, ukoliko se među muslimanima desi spor i razilaženje, da li je nešto novotarija ili ne, da li je zabranjeno ili ne, da li je pokuđeno ili ne i slično, da su islamski učenjaci složni još od vremena ashaba preko tabeina pa do današnjih dana, 13. hidžretsko stoljeće, da je obaveza rješenje u tom sporu tražiti u Kur'anu i sunnetu.
Uzvišeni Allah kaže: فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. A ako se u nečemu ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku. To jest, obratite se Allahu i knjizi i sunnetu poslanika sallallahu alaihi ve sellem. U vezi sa ovim pravilima nema spora među islamskim učenjacima. Zatim kaže: na osnovu ovoga biva jasno da niko od islamskih učenjaka koji su se razišli, niti njihovih sljedbenika, nema pravo kazati da je istina sa ovim, a nije sa onim, ili da je taj i taj preči istin od drugog. Takvom je obaveza, ako shvata, razumije i zna vjeru, da taj spor stavi na vagu Kur'ana i sunneta, pa ako za svoj stav ima dokaz iz Kur'ana i sunneta, on je na istini i preči je da istina bude sa njim. A ako za svoj stav nema dokaza iz Kur'ana i sunneta, onda je pogriješio. Na osnovu ovoga, draga braćo, zaključujemo da naša vodilja u svim nesporazumima, sporovima, razilaženjima, pa čak i svađama, bilo to vjerske ili dunjalučke prirode, treba da bude Kur'an i sunnet, jer je to objava od Allaha subhanahu wa ta'ala koja ne sadrži nikakve greške, za razliku od ljudi koji, koliko god da su poznati i priznati u društvu i koliko god da su učeni, ipak griješi. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi i da nas učvrsti na pravi put i da nam da da slijedimo istinu i samo istinu i da s nama bude zadovoljan i na ovome i na budućem svijetu. Nastavit ćemo inša Allah. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.